Lideri vladajućeg demokratskog fronta Andreja Mandić i Milan Knežević prihvatili su poziv iz Ruske državne dume i Komiteta za međunarodnu saradnju da posete Moskvu. Oni su najavili da će pored svih najavljenih susreta održati niz izuzetno korisnih sastanaka sa predstavnicima aviokompanija i brojnih investitora kako bi sa svoje strane preduzeli sve na spašavanju turističke sezone u Crnoj Gori uz nastojanje da se zaustavi evidentni proces recesije u kojem se država nalazi. Mandić i Knežević su, kako prenosi podgorički portal Borba, poziv iz Moskve dobili od Državne dume Ruske federacije iz Komiteta za međunarodnu saradnju, kojim je predsjednik Leonid Slutski. On je, navodi se, pozvao Mandića i Kneževića u posjetu Ruskoj federaciji sa ciljem razmatranja aktualnih pitanja na nivou obostrane korisne saradnje dve zemlje. Slutski je, dodaje se, izrazio očekivanja da će posjeta dvojice lidere Demokratskog fronta Moskvi i razmjena mišljenja sa poslanicima Državne dume Rusije predstavljati pozitivan doprinos razvoju rusko-crnogorskih odnosa.